Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da je BiH u zastoju jer ne postoji bazični dogovor tri naroda i jer je napravljena kvazi politička elita koja nema snage da nosi procese. Ne želim ništa loše da kažem, ali mi smo ovdje silom međunarodnog ugovora zgurani. Nikada nismo uspjeli ni poslije Daytona da napravimo bazični dogovor tri naroda. Zato mislim da je međunarodni faktor ostao predugo, rekao je Dodik za Glas Amerike. On navodi da je međunarodni faktor najviše bio potreban da bi napravio kvalitetne političke elite koje su mogle da nose procese. Ovdje je napravljena kvazi politička elita koja nema snage da donosi proces. I zato smo mi u zastoju. Ja ne želim da neko to pogrešno razumije. Ali evo pogledajte, ja dolazim u predsjedništvo kao predstavnik Republike Srpske i srpskog naroda. To je tako definisan ustav. Nosim u sebi ogromnu podršku koju imam. I ja sada, meni u nekim stvarima je Komšić simpatičan kad ovako nešto zezate i tako dalje. Ali, izvinite, ovo Bosna je koncipirana još uvijek na tom ustavu koji piše tri konstitutivna naroda. Da li Komšić ima legitimitet te konstitutivnosti? I kako dogovarate u tom pogledu neke stvari? Kako ići dalje? Lijepo zvuči sa stanovišta vaše vrijednosti da on predstavnik neke građanske priče. Ali izvinite, ovi su mi Hrvati pokazali da je on izabran isključivo na mjestima gdje masovno žive Bošnjaci. Govoreći o evropskom putu BiH i nedavnoj posjeti Briselu članova predsjedništva, Dodik navodi da su od najviših evropskih zvaničnika dobili uvjeravanje da razumiju da je BiH u problemu, ali da čekaju da se urade neke stvari da bi oni mogli da ispune svoju formu, jer ne mogu bjanko ništa da učine. Svakdje gdje smo bila, bili smo sa najvažnijim ljudima Evropske unije, znači od Tuska pa do Mogherini, do Junckera, Hahna, predsjednika spoljnopolitičke komisije parlamenta McClistera, tako? Mm-hmm. I evropskim parlamentarcima sa komisarom za transport Evropske komisije i mnogi su nam rekli, i to je zaista iskreno, znači to ne možete, i to ste mogli da vidjeti kod svakoga. Mi čekamo i mi razumijemo da ste vi u problema. Uradite neke stvari, mi moramo naprosto da ispunimo našu formu. Mi ne možemo bjanko ništa da učinimo. Ja sam razumio da su tamo postavljeni dvije stvari koje bi u normalnim državama, ako se može gradirati normalno, nenormalno ili manje normalno, prethodno pitanje. Vi kažete hoćete u Evropsku uniju. Dobijete upitnik, ili tako? Treba da odgovorite. Europa ima dodatna pitanja, vrati vam, vi opet morate da odgovorite, ili tako? I mi, zbog ovakve situacije kakve jesmo, imali smo zastoj na tom planu. Ali evo sada, moram da kažem da su mi svi koji rade na tim tehničkim pitanjima i u Republici Srpskoj i ovdje na zajedničkom nivou uvjerili da je sve dogovoreno i da je ostao onaj posao vezan za prevođenje u formu koja ide prema Evropskoj komisiji. Navodeći da će ova Evropska komisija biti do novembra, Dodik istakao da Bosna i Hercegovina ne bi trebalo da ispusti tu priliku i da se on zalaže da se to postigne. Govoreći o NATO-u, Dodik je ponovio da je Narodna skupština Srpske odlučila da Srpska treba da zastupa politiku neutralnosti ne samo prema NATO-u, nego prema bilo kojoj vojnoj asocijaciji.